Ponovo domaće teme. Podaci o ulaganjima u sistem zdravstvene zaštite u Crnoj Gori su poražavajući, a odnos vlasti prema tom društvenom segmentu zabrinjava, ističu u Fondu za zdravstveno osiguranje. Direktor fonda Ramo Bralić kaže da se zdravstveni sistem ne smije urušiti, ali da se reforma ne može vršiti u lošim finansijskim uslovima kakvi su sada. Sanja Škuletić. U Hrvatskoj se po stanovniku troši 820 eura za liječenje građana, u našoj zemlji 260. Kod njih se također 9% društvenog proizvoda izdvaja za finansiranje zdravstva, a u Crnoj Gori tek 4,62%. U Fondu za zdravstveno osiguranje smatraju da je takav odnos nedopustiv i da vlada mora obezbijediti bolju zdravstvenu zaštitu stanovništvu. Sistem zdravstvenog osiguranja, sistem zdravstvene zaštite ne smije urušiti. Ne urušiti, se mora održati. I ne može se vršiti reforma i uređivanje sistema u takvim ekonomskim, financijskim i ostalim teškoćama. I mora se imati dobro razumijevanje za građane kao potrebne zdravstvene zaštite i razumijevanje prema onima koji tu zdravstvenu zaštitu pružuju. U Hrvatskom ministarstvu zdravlja i socijalnog staranja tvrde da mogu dosta da nauče iz crnogorskog iskustva kada je u pitanju segment primarne zdravstvene zaštite. Ono što mi se čini da je dobro za Crnu Goru i u primarnoj i u sekundarnoj i tercijarnoj zdravstvenoj zaštiti, to je vrlo, vrlo racionalna mreža zdravstvenih ustanova. Dakle, Crna Gora ima jedan klinički bolnički centar, ima šest, koliko sam uspio doznati, ima šest bolnica, i kreće ono što čeka i Hrvatsku, dakle u jedan projekt, dakle izrade master plana, odnosno kategorizacije bolnica. U Hrvatskoj ambasadi zadovoljni su dobrim tempom saradnje dvije zemlje. To je jedna suradnja koja je i interesna i prijateljska. Ili da možda budem još precizniji, koja je prijateljska zato što je interesna. U Fondu za zdravstveno osiguranje kažu da je Crna Gora napredovala kada je u pitanju primarna zdravstvena zaštita i da će u sekundarnom i tercijarnom sektoru koji slijedi intenzivno sarađivati sa Hrvatskom.